Još jednom strelac kluba Bor 030 i srpska reprezentativka Bobana Veličković osvojila je streljački kup Srbije sa 205,5 krugova u finalu u Novom Sadu u disciplini vazdušni pištolj. Bobana je oborila državni rekord od 2013. godine kada je postigla 203,6 krugova. Drugo mesto zauzela je Zorana Runović, član Crvene zvezde, dok je mlada takmičarka kluba Bor 030 Malina Stanojković bila osma. Bobana Veličković imala je najbolji rezultat i u kvalifikacijama i u finale otišla kao prvoplasirana ispred Brankice Zarić i Zorane Runović. U takmičenju klubova u disciplini vazdušni pištolj najuspešnija ekipa Beogradske Crvene zvezde koju čine Zorana Runović, Jasna Šekarić i Teodora Simić. Takmičenje u Novom Sadu održano je i u okviru reprezentativnih priprema za predstojeće prvenstvo Evrope u Đeru u Mađarskoj od 22. do 28. februara, ali i za izuzetno napornu sezonu koji slede svetski kup u Bangkoku početkom marta, predolimpijski turnir sa reprezentativnim pripremama u Rio de Janeiro u aprilu, svetski kup u Minhenu u maju, potom i u Baku u junu, a potom i olimpijske igre u Brazilu u avgustu. Početak prolećnog dela sezone u drugoj regionalnoj ligi Grupa Istok u Boru obeležio je gradski derbi između košarkaša Zicera i Bora. U zanimljivoj utakmici sa relativno malo koševa baziranom više na odbrani bolji za pojem više bili su košarkaši Zicera, savladavši Bor 68-67, po četvrtinama 16-12, 18-22, 20-17, 14-16. Nakon derbija Zicer se zadržao na petom mestu na tabeli sa učinkom od 7 pobjeda i 4 poraza, dok su košarkaši Bora i dalje na posljednjem mestu sa pobedom. Lider na tabeli je Zaječarska mladost koja je u prvoj utakmici drugog dela sezone savladala ekipu Vukova iz Merošine. Nade obio od drugog do četvrtog mesta sa po 8 pobjeda i 3 poraza su negotinski Hajduk Veljko, Vlasotince i Kladovski Đerdap. U dnu tabele uz ekipu Bora, ali sa pobedom više, su još merošinski Vukovi i bujanovački BSK junior.